Građani putem pozivnog centra pitaju ili nešto traže, opštinske javne službe im odgovaraju, ali i rukovodstvo opštine izveštavaju o svim detaljima svoga rada u protekle dve sedmice. Tako je bilo i ovog petka. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija u svom raportu konstatuje znatno uvećanje potrošnje vode u Maradiku, Krčedinu i Beški, a tek 2% je više potrošeno u najvećem opštinskom vodovodnom kraku Inđija, Novi Karlovci, Novi i Stari Slankamen, Jarkovci, Ljukovo. Od ukupno skoro 150.000 kubnih metara vode, u ovom kraku je potrošeno 117.241 kubik. Tako su i rezerve vode od 4. do 17. maja varirale između 1.400 do 2.600 kubika vode. Direktor Dragan Došen o ovim činjenicama kaže: u prethodnih par dana bila je izuzetno povećana potrošnja, sa povećanjem temperatura raste i povećana potrošnja vode, tako da uzrok tome je najviše nenamjenska i neracionalna potrošnja vode od potrošača, znači navodnjavanje poljoprivrednih površina, zalivanje zelenih površina, također polivanje betona, trotoara i tako dalje. I u tom, zbog toga, znači osnovni razlog zbog čega smo imali sad u prethodnom periodu utorak isključenje zbog nadoknađivanja rezervi bila nenamjenska i neracionalna potrošnja. Znači to se dešava u periodu kada imamo više dana sa visokim temperaturama i znači rezerve da bi obnovili u ovom periodu morali smo da radimo to isključenje. Nadam se sada su rezerve stabilne i nadam se da nećemo u narednom periodu imati tih problema. I u ovom periodu utvrđena je mikrobiološka i fizičko-hemijska ispravnost vode. Havarije na kućnim priključcima postaju redovna pojava. Tako je registrovano u posljednje dve nedelje 49. Pored vodovoda, izveštaj o radu dostavilo je javno preduzeće Direkcije za izgradnju opštine, Dom zdravlja i vrtić.